Pantheon Web je web rešenje koje radi na istoj bazi podataka kao i vaš klasičan Pantheon i omogućava vam da radite sa istim podacima u kancelariji, na terenu ili od kuće. Ne samo preko računara, već i putem tableta ili pametnih telefona. Pantheon Web ne mora da se instalira na radnim stanicama jer je korisnički interfejs sa web pretraživačem dostupan svuda. Dostupan je za korisnike Pantheon hostinga, kao i za korisnike koji koriste Pantheon na lokalnim serverima. Za korisnike na lokalnim serverima potrebna je instalacija Pantheon Web servisa.